Danas smo svečano uručili 99 ugovora putem konkursa Agrobiznis centra. Nam je izuzetno drago što smo i u ovoj godini opredelili 11 miliona i 750.000 upravo za ovaj konkurs. Pored konkursa koje raspisuje grad, Agrobiznis centar stoji na raspolaganju našim poljoprivrednim proizvođačima i da konkurišu i na sredstva pokrajine i ministarstva. To je svakako bio i jedan od osnovnih ciljeva kada smo i osnivali Agrobiznis centar, a ono što me izuzetno raduje je da smo mi kroz ovaj konkurs omogućili svima da konkurišu. Prioritet smo dali mladima, ženama, ljudima koji imaju manje poljoprivredne površine, ali opet kažem, nikoga nismo isključili. Želim ovim ljudima puno sreće i da realizuju svoje investicije i da u narednim godinama se ponovo prijave na konkurs Agrobiznis centra.